Zdravstveno stanje političara Milutin Mrkonjić je ozbiljno, saopštio je Institut Dedinje. Sada se Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje oglasio i saopštio da se Milutin nalazi na hospitalnom lečenju u ovoj zdravstvenoj ustanovi zbog izraženih srčanih smetnji i tegoba. Njegovo trenutno zdravstveno stanje je ozbiljno, a konzilijum lekara Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje preduzima sve neophodne mere intenzivnog lečenja. O zdravstvenom stanju pacijenta Milutina Mrkonjića konzilijum će izvesti javnost u odgovarajućim terminima, navodi se u saopštenju Instituta Dedinje. Podsjetimo, on je početkom mjeseca završio na kardiovaskularnoj klinici u Beogradu, gdje mu je ugrađen pacemaker. U avgustu mjesecu operisao je srčane zaliske i to novom metodom preko prepona. Milutin je i početkom godine bio u bolnici Dragiša Mišović, ali su testovi tada pokazali da je negativan na COVID-19. Nisam imao koronu, ali su me zadržali jer su mi pronašli ožiljke na plućima. Međutim, ja sam imao upalu bešike, a promjene na plućima nisu posljedica korone, izjavio tada on.